gledalci, pratite vesti televizije Senica za ponedeljak 13. maj. Moje ime je Marija Nikolić. Danas je održana redovna sednica opštinskog štaba za vanredne situacije. Na dnevnom redu bilo je 7 tačaka, a u centru pažnje bilo razmatranje izveštaja o trenutnom stanju sistema za odbranu od poplava na području opštine Smederevska Palanka. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, na području centralne Srbije očekuje se padavine u ukupnoj količini između 70 i 90 litara po metru kvadratnom. Tim povodom opštinski štab za vanredne situacije obišao je sisteme za odbranu od poplava na području naše opštine i prema mišljenju nadležnih stručnjaka zaključak je da su nasipi na Jesenici i Kubršnici i drugim vodotokovima u branjenom području u dobrom stanju. Odnosno, za sada ne treba očekivati da najavljena količina padavina izazove probijanje ili prelivanje nasipa. Volonteri opštinske organizacije Crvenog krsta organizovali su promotivnu akciju u centru grada. Sugrađanima su deljeni flajeri sa porukama o značaju dobrovoljnog davanja krvi i spašavanju brojnih života ovim humanim gestom dobre volje. Inače, Palanka je poznata kao jedan od najhumanijih gradova u Srbiji kada je u pitanju dobrovoljno davanje krvi. A nova akcija zakazana je za petak 17. maj u prostorijama mesne zajednice Donji grad. U Palanačkoj gimnaziji ove sedmice od 13. do 17. maja od 8 do 14 časova obavlja se prijavljivanje učenika za upis u informatičko odeljenje prvog razreda. Potrebno je da zainteresovani učenici u pratnji roditelja u prostorijama Palanačke gimnazije popune formular sa traženim podacima i prijave se za polaganje prijemnog ispita. Narodni muzej u Smederevskoj Palanci učesnik je manifestacije Muzeji za 10, koja se ove godine održava od 13. do 19. maja. Ove nedelje posetioci će sačekati bogat i zanimljiv program. Za sutra je planirano zatvaranje izložbe Reconnection 19 u Galeriji moderne umetnosti sa početkom od 20 časova, a specijalni gost biće DJ Peter Portman. Uspešan vikend za karatiste trenera Milice Novković na dva takmičenja održana u Beočinu. U subotu organizovan Kup Srbije za kadete, juniore, mlađe seniore i seniore, a u nedelju Dunav Kup za poletarce, pionire i nade. Palančani i članovi karate kluba Mladenovac osvojili su ukupno 14 medalja. Na Kupu Srbije 5 takmičara i 5 medalja, od toga jedna zlatna, jedna srebrna i 3 bronzane, a na Dunav Kupu 7 takmičara i 9 medalja, 4 zlatne, 2 srebrne i 3 bronzane. Karatisti Goše iz Palanke na Dunav Kupu imali su 10 takmičara u 16 nastupa. Osvojili su 10 medalja, 3 zlatne, 3 srebrne i 4 bronzane. Što se vremena tiče, danas nas očekuje pretežno oblačno vreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura maksimalna dnevna kretaće se do 23 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.